Križni put prema viđenjima Ane Katarine Emerik. Priredio Don Josip Radić. Iz knjige Otkrivenja. Dostojan si, Gospodine Bože naš, primiti slavu i čast i moć, jer ti si sve stvorio i tvojom voljom sve postade i bi stvoreno. Dostojan si uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine, jer si bio zaklan i otkupio krvlju svojom za Boga ljude iz svakog plemena, jezika, puka i naroda. Poslušajmo riječi blažene majke Terezije. Čeznem zatim da ga ljubim svakim atomom života u sebi. Želim ga ljubiti dubokom osobnom ljubavlju. Za razmatranje koristim muku Isusovu. Samo promatram Isusa kako trpi i ponavljam: daj mi s tobom suze livat. Temelj molitvi i svemu duhovnom životu jest razmatranje, meditacijo. Bez njega se suši i vene i molitveni i kreposni život. Razmatranje je ona osnovna snaga što stavlja u pokret čitav duhovni život. Razmatranje u prvom redu traženje. Duh traži da shvati razloge i načine kršćanskog života kako bi uz njih prionuo i odgovorio Gospodnjim zahtjevima. Za onoga tko posebno ljubi ili želi ljubiti Isusa Krista, najbolji i najplodniji sadržaj razmatranja je muka našega Gospodina. Razmatranje Isusove muke je razmatranje njegove ljubavi prema svakome od nas, na nama najrazumljiviji način. Najčešći i najrašireniji način razmatranja muke Gospodinove je pobožnost križnoga puta. Križni put je izvrstan model, sredstvo i način razmatranja Gospodinove muke. Ovaj križni put donosi posebno detaljno, vjerno i uvjerljivo situacije Isusove agonije i užasne patnje, te tako čitatelj omogućuje i olakšava razmatranje. Jer razmatranje bi trebalo pokrenuti misao, maštu, osjećanje i želje. To je pokretanje nužno da se produbi vjersko uvjerenje, da potakne obraćanje srca i ojača volja da se slijedi Krista. Svaka postaja ovdje priređena križnog puta sastoji se od dva dijela. Prvi dio svake postaje opisuje nam i približava Isusovu bol, njegovu patnju, njegovu ljubav prema nama. Drugi je dio razmatranja kod svake postaje molitva, naš vapaj za ljubav prema njemu. To je krik moje duše koji molim z Boga da ispuni moje srce ljubavlju, poniznošću i svim drugim krepostima. Vapaj Bogu da mi daruje pravu ljubav, svoju presvetu i prečistu ljubav. Da ta Božja ljubav ispuni moje srce i osposobi ga da bude srce od krvi i mesa. Da me osposobi da ispunim bit ljudskog postojanja. Da me osposobi da istinski volim. Prvi koji treba biti ljubljen cijelim mojim srcem je Bog, vrelo svake ljubavi, dobrote i milosrća. Samo srce koje iznad svega ljubi Boga postaje sposobno ljubiti bližnjega kao sebe samoga. Postaje sposobno primiti istinsku pravu sreću koju daruje sam Bog. Budući da je Isusovu ljubav izraženu kroz njegovu muku trebalo predočiti vjerno i što je moguće bliže kroz klasični kratki obrazac križnog puta, te da je cilj samo jedan: naša što veća ljubav prema Bogu i prema čovjeku, onda sam i tekstove prilagodio tim zahtjevima. Stoga sam i tekstove blažene Ane Katarine Emerik i svetog Alfonsa Ligurija, koji ovdje donosim, slobodno prilagođavao svrsi ove knjige, te sam pojedine dijelove i rečenice izvornih tekstova kratio, pojašnjavao ili u molitvenom dijelu i dodavao. Ipak, nastojao sam u potpunosti sačuvati vjerodostojnost i duh tekstova onako kako su ga prenijeli blažena Ana Katarina Emerik i sveti Alfons Liguri. Don Josip Radić. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
Isuse, stvoritelju, spasitelju i Bože moj, živote moj, ljubavi srca moga, evo započinjem razmatrati Tvoju ljubav tamo gdje je ona meni, griješnom, bijednom i slabom stvorenju, najočitija na križnome putu na Kalvariji. Htio bih, Gospodine, pomozi mi, zajedno s našom ljubljenom majkom, u duhu proći glavnim postajama Tvoje neizmjerne duševne i tjelesne boli i patnje, Tvoje ljubavi. Želim razmišljati o tome koliko me voliš, vječno blagoslovljeni najsvetiji Bože. Isuse, dok budem svojim srcem i dušom prolazio s Tobom postajama Tvoga križnoga puta, Tvoje gorke agonije, Tvoje ljubavi prema meni, udijeli mi svoju ljubav, ražari mi srce da živim i dišem samo za Tebe. Udijeli mi milost, Isuse, da idem uskim putem ljubavi, a ne širokim putem egoizma. Da idem putem svetosti radi Tebe, da bi Ti, Kriste, i mojim srcem, u meni i po meni, bio beskrajno ljubljen. Amen. Stala plačuć tužna mati, gledala je kako pati, sin joj na križ uzdignut. Prva postaja. Isusa osuđuju na smrt. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Blažena Ana Katarina Emerik svjedoči nam što je Gospodin dao gledati. Vidjela je kako vode Isusa u Pilatovu palaču s trnovom krunom na glavi i žezlom od trske u svezanim rukama, ogrnuta purpurnim ogrtačem. Isus je bio neprepoznatljiv od krvi, koja mu je ispunila oči i slijevala se u usta i niz bradu. Njegovo je tijelo bilo prekriveno ožiljcima i ranama, te je sličilo rupcu umočenu u krv. Išao je pognut i posrćući. Bio je to strašan prizor, koji para srce i zaziva grozu i muk. Sin Boži pojavi se pred Pilatom sav u krvi pod trnovom krunom i usmjeri svoj patnjom i krvlju zamućen pogled na uzgibano mnoštvo. A Pilat pokaza prstom na njega i viknu Židovima: evo čovjeka! Glavari svećenički i sudci sasvim se razjariše kada se pojavi Isus. On strašno ogledalo njihove savjesti i povikaše: smakni ga, raspni ga. Tada Pilat opet zapovjedi da se oglasi truba i reče: onda ga uzmite i sami ga rasprite, jer ja na njemu ne nalazim nikakve krivice. O preljubazno srce moga božanskog spasitelja, dostojno da primiš svu ljubav svakog srca i ljubavlju njime vladaš, primi prinos i žrtvu sve moje volje. Daj mi shvatiti što hoćeš od mene, da mogu s tvojom milošću to i ostvariti. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Dušom njenom razboljenom, rastuženom, ražaljenom, prolazio mačje ljut. Druga postaja. Isus prima na se križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Kada je križ ležao pred Isusom, on se baci na koljena pokraj njega, obuhvati ga rukama i triput poljubi, izgovarajući tiho ganutljivu, zahvalnu molitvu svome nebeskom Ocu za otkupljenje ljudi koje upravo započe. No redari se povukoše da se uspravi na koljena. Morao je tešku gredu s naporom
i uz neznatnu i grubu pomoć staviti na svoje desno rame i uhvatiti desnom rukom. Hodao je posrćući pogrbljen pod teretom križa, bosih izranjenih nogu, izbičevan, izudaran, izmoren, bez jela i pića i sna od jučerašnje večere, stalno mučen na smrt, iscrpljen od gubitka krvi, rana, groznice, žeđi te beskrajne nutarnje patnje i užasa. Ruke su mu bile izranjene i natekle od prijašnjeg snažnog vezivanja, lice prekriveno krvlju i oteklinama, a kosa i brada raščupane i slijepljene od krvi. Teret i okovi pritiskali su mu tešku vunenu odjeću na izranjeno tijelo, a vuna se lijepila na otvorene rane. Oko njega samo poruga i zloća. Bio je neizrecivo bijedan i ispaćen, ali ispunjen ljubavlju. Njegova su usta bila u molitvi, a njegov pogled u vapaju, opraštanju i trpljenju. Isuse moj, kako je malo onih koji te ljube. I ja sam, o Bože, tolike godine na tebe zaboravljao i zato sam te toliko vrijeđao. Mili otkupitelju moj, ne plačem toliko zbog kazne koju sam zaslužio, koliko zbog ljubavi kojom si me toliko ljubio. O boli, pogrde i rane Isusove, o smrti i ljubavi Isusova, utisnite se u moje srce, da mi u njemu zauvijek ostane slatka uspomena na moga Boga i neprekidno me ražaruje i ranjava ljubavlju. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. O, koliko ucviljena bješe ona uzvišena, majka sina jedinog. Treća postaja. Isus pada prvi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Isus nije mogao ići dalje. Redari su ga vukli i gonili nemilosrdno. Tada posrnu božanski križonoša preko izdignutog kamena te svom težinom pade na zemlju, a križ pokraj njega. Gonići su proklinjali, vukli ga i udarali nogama. Povorka zastade i nasta galama. Uzalud je pružao ruke, ne bi li mu tko god pomogao ustati. Kada su ga mučeći napokon uspravili, položiše mu opet križ na rame. Sada je, strašno trpeći, bio prisiljen svoju jadnu, trnjem izbodenu glavu, sasvim nagnuti na jednu stranu, kako bi uz krunu mogao nositi teško breme na ramenu. Tako s novom, povećanom mukom, te turajući krenu usponom uz ulicu koja se na tome mjestu širila. Ljubljeni moj Isuse, zbog uvreda koje sam ti nanio, ne zaslužujem da te mogu ljubiti, ali zbog tvojih zasluga, molim te, učini me dostojnim svoje čiste ljubavi. Ljubim te iznad svega i kajem se od svega srca što sam ti ikada okrenuo leđa i udaljio te iz svoje duše. Sada te ljubim svim srcem, ljubim te, o neizmjerna dobroto, i ne želim drugo nego tebe savršeno ljubiti. Jedino čega se bojim je da ne ostanem bez tvoje svete ljubavi. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Bol bolova sveto ljuči, blaga mati gledajući, muke slavnog sina svog. Četvrta postaja. Isus susreće svoju svetu majku. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te.
jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Kada se skupina krvnikovih pomoćnika, drska i slavodopitna držanja, približavala noseći sprave za mučenje, zadrhta i zajeca majka Isusova pružajući ruke. A jedan od momaka upita svijet koji je onuda prolazio: tko je ta žena što jadikuje? Tada netko odgovori: to je Galilejčeva majka. Kada su nitkovi to čuli, izrugivali su se žalosnoj majci, upirali prstom u nju, a jedan od zlobnika uze u šaku čavle za križ i podrugljivo ih stavi pred oči. No, ona je čekala i pogledom tražila svoga sina, pružajući drhtave ruke, pa se satrvena od boli nasloni na dovratak. Projahaše farizeji, pa stiže mladić s natpisom, a onda nekoliko koraka iza njega sin Boži, presveti otkupitelj njezin sin. Išao je pogrbljeno i posrćući, njezin mili sin Isus. Bolno prignuši glavu s trnovom krunom pod teškim križem na svome ramenu, redari su ga vukli naprijed konopima. Lice mu je bilo blijedo, krvavo i izudarano, brada slijepljena od krvi. Svojim zakrvavljenim, ugaslim očima uputi ispaćenoj majci ozbiljan i samilostan pogled i posrnuši pod teretom križa, pade rukama i nogama na zemlju. U svojoj žestokoj boli i ljubavi majka nije gledala ni vojnike ni krvnike. Vidjela je samo svoga ljubljenog, blijedog i izmučenog sina. Pretrčatih nekoliko koraka od kućnih vrata među redare koji su ga zlostavljali i bacivši se na koljena, uze ga u naručje. Ne znam više jesu li njihove usne govorile ili su u duhu bile izrečene ove riječi: sine moj, majko moja. Isuse moj, ljubim te, tebi se predajem. Uvrijedio sam te, ali sada se zbog toga kajem i umirem od žalosti. Privuci me svega k sebi. Odričem se svih osjetnih utjeha, hoću samo tebe i ništa više. Daj da te ljubim, a onda učini od mene što hoćeš. Mario, nado moja, priveži me uz Isusa. Daj da živim sjedinjen s njim i da sjedinjen s njim umrem i tako jednom dođem u blaženo kraljevstvo gdje se više neću bojati da ću se odvojiti od njegove svete ljubavi. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Koji čovjek ne bi plako majku Božju videć tako, u tjeskobi tolikoj? Peta postaja. Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Srednjom ulicom upravo je silazio Šimun Cirenac. On je bio poganin. Njegova su tri sinčića išla s njime. Nije mogao izmaknuti, bila je gužva. A budući da vojnici po njegovoj odjeći razaznaše da je poganin i bijedan radnik, uhvatiše ga i odvukoše da pomogne Isusu nositi križ. On se branio i uvelike opirao, no oni ga prisiliše. Njegovi su sinčići vikali, plakali, pa ih neke žene koji su poznavale Šimuna uzeše k sebi. Šimun je osjećao veliku odvratnost i zlovolju. Jadni je Isus izgledao toliko bijedno i izobličeno, a odjeća mu je bila uprljana blatom. Plakao je, uputivši Šimunu pogled koji izaziva samilost. Šimun mu je morao pomoći da ustane.
Redari tada konopom prebaciše jedan krak križa unatrag, Šimunu na rame. Išao je odmah iza Isusa, koji više nije mogao nositi tako težak križ. Ljubim te, Isuse, a jer te ljubim, kajem se zbog svakoga zla kojim sam te uvrijedio. Bijedan li sam? Da ne izgubim neko kratko zadovoljstvo, toliko sam puta izgubio tebe, neizmjerna dobroto. Pomisao na to, najveća mi je muka. Ipak, tješim se da je tu beskrajna dobrota koja neće prezreti srce koje ljubi. O kada bih mogao umrijeti za tebe, koji si umro za mene. Otkupitelju moj, nadam se od tebe vječnom spasenju u drugom životu, a u ovome se nadam ustrajati u tvojoj ljubavi i zato odlučujem da ću je uvijek ovdje tražiti. A ti mi po zaslugama svoje smrti daj da ustrajem u toj molitvi. To molim i tome se nadam i od tebe, kraljice moja Mario. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Tko protužit neće s čistom, kada vidi gdje za Kristom, razdire se srce njoj. Šesta postaja. Veronika pruža Isusu rubac. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Veronika, zastrta koprenom, iziče na ulicu. Preko ramena je visio platneni rubac. Uz nju je stajala djevojčica u dobi od oko 9 godina. Veronika je od ljubavi i sućuti bila sva izvan sebe. Progura se s djetetom koje joj se držalo za haljinu, kroz svjetinu sa strane, preko vojnika i redara. Stupi Isusu na put. Pade na koljena i podiže prema njemu rašireni rubac zavapivši. Dopusti mi da obrišem lice svoga Gospodina. Isus uze rubac lijevom rukom i pritisnu ga na svoje okrvavljeno lice. Zatim, prislonivši ga na desnu ruku kojim je držao križ, stisne rubac objema rukama i zahvalno joj ga vrati. Ona poljubi rubac, pritisne ga ispod ogrtača na srce te ustade. Farizeji na konjima i redari razjariše se zbog zadržavanja, a još više zbog toga što je Gospodinu javno iskazano štovanje, te počeše udarati i vući Isusa. Veronika pobježe s djetetom u kuću. Vječni moj Bože, prikazujem ti cijelo svoje srce. Ali, o Bože, kakvo ti srce prikazujem? Srce doduše stvoreno da te ljubi, ali koje se umjesto toga toliko puta pobunilo protiv tebe. Ali gle, Isuse moj, ako se ovo moje srce nekada protiv tebe bunilo, sada se žalosti i kaje što te vrijeđalo. Ljubim te, Isuse moj, ljubim te svom dušom svojom, o prava i jedina ljubavi moje duše. Ta ti si jedini iz ljubavi prema meni žrtvovao svoj život. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Zarad grijeha svoga puka, gleda njega usred muka, i gdje bićem, bijen bi. Sedma postaja. Isus pada drugi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Kada se povorka približi vratima, krvnici ubrzaše korak. Odmah ispred vrata, na neravnom i trošnom putu, bila je velika lokva. Okrutni redari vukli su Isusa naprijed.
svi su se zbili. Šimun Cirenac htjede stupiti na stranu, pomaknuši tako teret križa. A jadni Isus pade pod križem u blatnu kaljužu toliko naglo da je Šimun jedva uspio zadržati križ. Isus je jadikovao napuklim glasom. Utjelovljena riječi, molim te po zaslugama tvoje svete poniznosti, kojom si iz ljubavi prema nama prigrlio tolike pogrde i uvrede, oslobodi me od oholosti i daj mi poniznost. A kako se mogu žaliti na nanesene mi uvrede, kada sam toliko puta zaslužio pakao? Isuse moj, zbog tolikog prezira što si ga podnio u svojoj muci, daj mi milost da na ovoj zemlji živim i umrem ponižen kako si ti radi mene ponižen, živio i umro. Iz ljubavi prema tebi želim biti od svih prezren i odbačen, ali bez tebe ne mogu ništa. Ljubim te, najveće dobro moje, ljubim te. Milino duše moje, ljubim te i od tebe tražim krepost ljubavi, a sam obećavam da ću za tebe sve pretrpjeti, bolesti, uvrede, izdaju, progone, boli, suhoću, zapuštenost. Dovoljno mi je to da me ne ostaviš ti, jedina ljubavi duše moje. Ne dopusti da se ikada više od tebe udaljim. Udijeli mi želju da ti ugodim, udijeli mi žar da te ljubim, udijeli mi predanje u trpljenju, udijeli mi mir u svim protivštinama, smiluj mi se. Ne zaslužujem ništa, nego se svemu nadam od tebe, koji si me otkupio svojom krvlju. I svemu se nadam od tebe, kraljice i majko, moja Mario, koja si utočište grešnika. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Gleda svoga milog sina, ostavljena sred gorčina, gdje se s dušom odjeli. Osma postaja. Isus tješi jeruzalemske žene. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Na laganom zavoju puta stajala je oveća skupina žena. Plakale su i jecale. Ugledavši Isusa toliko bijedna, žene i djevojke počeše kukati i naricati. Prema židovskom običaju iskazivanja sućuti, pružale su Isusu rupce da obriše znoj. Tada se Isus okrenu prema njima i reče: Kćeri Jeruzalemske, ne plačite nadamnom, nego nad sobom i nad djecom svojom. Jer evo idu dani kada će se govoriti: blago nerotkinjama, utrobama koje ne rodiše i prsima koje ne dojiše. Tada će početi govoriti gorama: padnite na nas, i bregovima: pokrijte nas. Jer ako se tako radi sa zelenim stablom, što li će biti sa suhim? Reče im kako će njihov plač biti nagrađen, i neka od sada idu drugim putem. Ljubljeni moj otkupitelju, ti si sišao s neba da se sav predaš meni. Kako onda ja mogu išta drugo tražiti na zemlji i na nebu, osim tebe, koji si najveće dobro, jedino dobro dostojno da budeš ljubljeno? Ti dakle budi jedini gospodar moga srca. Ti ga posjeduj svega i duša moja neka samo tebe ljubi, samo tebe sluša i tebi nastoji ugoditi. Neka drugi uživaju bogatstva ovoga svijeta, ja samo tebe želim. Samo ti jesi i bit ćeš moje bogatstvo u ovome životu i u vječnosti. Smiluj nam se, Gospodine.
smiluj nam se. Vrelo milja, slatka mati, bol mi gorku osjećati. Daj da s tobom procvilim. Deveta postaja. Isus pada treći put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Povorka opet krenu. Isus se pogrbljen pod križem i praćen udarcima, s mukom uspinjao po neravnu putu prema sjeveru, između gradskih zidina i Kalvarije. Tamo gdje krivudavi put skreće na jug, siroti Isus ponovno pade i bolno se izrani. No sada su ga gurali i udarali silovitije nego ikada, dok ne stiže na vrh Kalvarije. Gospodine Isuse, sada znam da bez poniznosti, ljubavi prema tebi i strpljiva trpljenja ne mogu steći vječnu ljubav i sreću. Ali ti si taj koji mi treba udijeliti poniznost, ljubav i strpljivost. Ja iskreno želim i odlučujem da ću mirno primati sve križeve, ali ipak kada oni dođu, odmah se uznemirim, žalostim i gunđam. I ako trpim, činim to bez ikakve zasluge i ljubavi, jer ne znam podnositi onako kako ti hoćeš. Isuse moj, radi zasluga tvoje poniznosti, ljubavi i strpljivosti, kojima si zbog mene podnosio tolike muke, daj mi milost da prigrlim sve križeve iz ljubavi prema tebi. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Neka ljubav srca moga gori sveć za Krista Boga, da mu u svem omilim. Deseta postaja. Isusa svlače. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Vukli su Isusa, gurali ga, udarali i izrugivali mu se. Narod je sve to promatrao i rugao se. Vojnici su se hladno i ozbiljno isprsili, održavajući red, a redari ga dočekaše razjareni i grubo povukoše u krug. Budući da mu preko široke trnove krune nisu mogli povući smeđu nešivenu tuniku, koju mu je otkala majka, strgoše mu krunu s glave, otvarajući nanovo sve rane. Tada mu zlobno, preko krvave izranjene glave, strgnuše i tuniku. Tu je drhteći stajao sin čovječi, prekriven krvlju, žuljevima, sasušenim i otvorenim ranama, u modricama i ožiljcima. Imao je još samo kratki vuneni škapular preko gornjeg dijela tijela i povez oko bokova. Vuneni se škapular sasušio s njegovim ranama i s krvlju slijepio u novu duboku ranu, koju mu je teret križa utisnuo u rame, zbog čega je neizrecivo trpio. Nemilosrdno strgnuše i škapular s prsa, te on ostade tako izbrazdan od rana i natečen u svojoj golotinji. Ramena i leđa bila su mu razderana do kostiju, a bijela vuna škapulara mjestimično slijepljena po njegovim izranjenim prsima. Tada mu skinuše i posljednji povez bokova. Ostao je gol i u stidu se prignuo. A kada je izgledalo da će pasti, posadiše ga na dogurani kamen. Opet mu postaviše trnovu krunu na glavu, te mu ponudiše drugu posudu s octom i žući da pije. Ali on šutke okrenu glavu. Gospodine, volim te više od svega.
više od zdravlja, bogatstva, dostojanstva, časti, pohvala, znanosti, utjeha, nada, želja, pa i od samih tvojih obilnih milosti i darova. Volim te više od svakoga stvorenog dobra koje nisi ti, moj Bože. Nijedan dar koji mi daješ, Bože moj, nije mi bez tebe dovoljan. Samo tebe želim i ništa više. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Rane drage, Majko sveta, spasa zame razapeta, tisni usret srca mog. 11. postaja. Isusa pribijaju na križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Isusa, živu sliku patnje, redari položiše na križ. On sam sjede na njega, a oni ga gurnuše dolje na leđa i rastegnuše njegovu desnu ruku do rupe začavao na desnom kraku križa i čvrsto je zavezaše. Jedan je klečao na njegovim prsima, drugi držao otvorenu šaku koja se zatvarala, a treći postavi dugi debeli šiljati čavao na sredinu njegova dlana i udari silovito po njemu nekoliko puta željeznim maljem. Blag, napukao jauk, iziđe iz Gospodinovih usta. Njegova krv poprska ruke redara. Povezi oko njegove ruke razderaše se i upadoše strodjelim čavlom u usku rupu. Presveta djevica potiho je jecala, izgledalo je da je izgubila svijest. Nakon što su pribili desnu ruku, shvatiše krvnici da njegova lijeva ruka, koja je isto tako bila privezana za krak, ne doseže do mjesta gdje je bila rupa za čavao, zato što su zacijelo bušili dva prsta dalje od vrhova prstiju. Stoga su oko njegove lijeve ruke omotali konop i vukli svim snagama, odupirući se nogama u križ, sve dok ruka ne dosegnu do otvora. Isus je bolno jaukao, jer su mu potpuno izvinuli ruku. Nasilno istegnuta ramena bila su upala, a na laktovima su se vidjeli pregibi kostiju. Prsa mu se podignuše, a noge privuče k tijelu. Krvnici mu kleknuše na ruke i na prsa. Privezaše mu čvrsto ruke i zatim udariše drugi užasan čavao kroz Gospodinovu lijevu ruku. Krv prsnu, a jeziv, jasan Isusov jauk, začu se kroz udarce teškoga malja. Presveta djevica proživljavala je sve mučenje s Isusom. Bila je blijeda poput mrtvaca i tihi bolni jecaji čuli su se iz njezinih usta. Cijelo tijelo našega otkupitelja bilo se povuklo prema vrhu križa zbog nasilnog izvlačenja ruku do predaleko izbušenih otvora za čavle, a koljena su mu se uspravila. A tada se redari baciše na njih i povukoše ih konopima dolje. Zavezoše mu konope za desnu nogu i užasno ga mučeći, silovito mu povukoše nogu na skredu te čvrsto privezaše konopima. Istezanje tijela bilo je toliko užasno da se začu škripanje Isusovih prsa, a on glasno zajeca: Bože, o Bože. Prsa i ruke privezali su mu isto tako, kako se ruke ne bi odvojile od čavala. Trbuh mu je bio sasvim uvučen, izgledalo je kao da mu se rebra odlamaju od prsne kosti. Bila je to stravična patnja. Tada mu jednako nasilno zavezaše konopima lijevu nogu preko desne, pa je probodoše na zaglavku jednim klinom, tanjim od čavala za ruke. Bilo je to kao probadanje šilom. Zatim uzeše najstrašniji, mnogo duži čavao
i s velikim naporom uz škripu probodoše kroz ranu na lijevoj nozi, a onda kroz desnu u rupu na kladi i kroz nju deblo križa. Gledajući križ sa strane, vidjeh kako taj jedan čavao prolazi kroz obje noge. Pribijanje nogu bijaše stravičnije od svega, zbog toga što je cijelo tijelo bilo istegnuto. Udariše 36 puta čekićem, praćeni jecajima jadnog otkupitelja, koji su zvučali toliko milo i jasno. Glasovi poruge i gnjeva uokolo zvučali su prigušeno i mutno. A blažena se djevica bila vratila do kruga stratišta, zbog izvlačenja i škripanja kostiju, te jecanja kod pribijanja nogu, razdirana silnom samilošću, iznova pade na ruke svojih prijateljica i nastade panika. Isuse, ljubavi moja, kakvu li mi nadu ulijeva tvoja muka? Kako se mogu bojati da neću dobiti oproštenje grijeha, raj i sve potrebne milosti, kada mi je svemogući Bog dao svu svoju krv, svoje tijelo, svoju ljubav, cijelo svoje biće? Isuse, nado moja, ljubavi moja, da mene ne izgubiš, htio si izgubiti svoj život, i to na ovakav način, Bože moj. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Neka dođu i na mene, patnje zame podnesene, sina tvoga ranjenog. 12. postaja. Isus umire na križu. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Sada kada je došao Gospodinov čas, on se borio sa smrću i hladan znoj obli njegove udove. Ivan je stajao uz križ i brisao Isusove noge svojim rupcem. Magdalena se, potpuno satrvena od boli, nasloni od traga na križ. Presveta djevica stajala između križa Isusova i križa dobrog razbojnika, poduprta rukama Marije Kleofine i Salome, i gledala gore prema svome umirućem sinu. Tada Isus reče: svršeno je. I podiže glavu pa viknu jakim glasom: Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Bio je to umilan glasan povik koji prože nebo i zemlju. Tada prignu glavu i ispusti dušu. O ljubavi, dostojna beskrajne ljubavi, ti si me ljubio toliko da si umro za me. Ljubim te svim srcem, ljubim te više od samoga sebe, i u ruke tvoje predajem svoj život i svoju smrt. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Daj mi s tobom suze livat, raspetoga oplakivat, dokle diso budem ja. 13. postaja. Isusa skidaju s križa. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Skidanje Isusa s križa bilo je neopisivo dirljivo. Sve su činili toliko oprezno i obzirno, kao da se boje da će Gospodinu nanijeti bol. Bili su prožeti velikom ljubavlju i poštovanjem prema presvetom tijelu. Svi su nazočni nepomično gledali gore prema Gospodinovu tijelu i svako njegovo pomicanje pratili suosjećajnim uzdizanjem ruku, suzama
i drugim znacima boli i zabrinutosti. I svi su bili tihi. A ljudi koji su radili, zahvaćeni nehotičnim strahopoštovanjem, kao da sudjeluju u svetom obredu, razgovarali su jedan s drugim malo i poluglasno, samo toliko da katkada zatraže pomoć. Kada odjeknuše udarci čekića, kojima su izbijali čavle, Mariju i Magdalenu i sve koji su bili nazočni tijekom razapinjanja, iznova propara bol, jer je zvuk tih udaraca podsjećao na okrutno Isusovo pribijanje na križ. Svi zadrhtaše od straha da će opet čuti Isusov glasan jecaj i oplakivali su njegovu smrt, sada kada su sveta usta šutjela. Kada su ga skinuli s križa, muškarci odmah zamotaše donji dio Gospodinova tijela, od koljena do bokova, i na platno položiše tijelo u ruke njegove majke, koja je s bolom i čežnjom ispružila prema njemu. Ljubim te, neizmjerna dobroto, ljubim te, utjelovljena riječi. Smiluj mi se i izliječi me od svih rana što su mi ih grijesi nanijeli. Isuse moj, sav se predajem u tvoje ruke. Želim biti sav tvoj. Želim iz ljubavi prema tebi sve pretrpjeti, a od tebe ne tražim ništa nego tebe. Sveta djevice i majko moja Mario, ljubim te i u tebe se uzdam. Pomozi mi svojim moćnim zagovorom. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. U tvom društvu uz križ stati, s tobom jade jadovati, želja mi je jedina. Četrnaesta postaja. Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svome svetom križu otkupio svijet. Presveta je djevica i u svojoj neizrecivoj muci sačuvala veliku srčanost. Nije mogla ostaviti presveto tijelo u tako izmučenom stanju, pa ga odmah započe prati i s njega uklanjati tragove mučenja. I to nije prestajala činiti. Otvorivši trnovu krunu od traga, s velikom obzirnošću i uz pomoć drugih skinuje s Isusove glave, da bodlje zabodene u glavu pri pomicanju ne bi raširile rane, morali su neke od njih odrezati s krune. Odložiše krunu dolje, uz čavle, a onda je Marija nekim okruglim žutim kliještima iz rana na glavi izvlačila iverije i bodlje zabodene u Gospodinovu glavu, jednu po jednu, i tužno ih pokazivala. Kada je glava bila očišćena, majka ga poljubi obraz i prekri mu glavu. Potom nastavi uređivati vrat, ramena, prsa i leđa presvetoga tijela, te ruke i krvave razderane šake. Oh, sada su se tek pokazale pravi razmjeri stravične okrutnosti. Sve tkivo i sve prsne kosti bili su istegnuti i iskrivljeni i zbog toga nesavitljivi. Rame na kojemu je nosio križ bilo je rascijepljeno od velike rane, a cijeli gornji dio tijela pun ožiljaka i rana od bičevanja. Na lijevoj strani prsa imao je malu ranu, tamo gdje je probio vršak koplja, a na desnoj se otvarala velika rana kroz koju je koplje ušlo i prošlo mu kroz srce. Nakon što je presveta djevica pomazala sve rane, zavi mu glavu povoje, no još mu ne pokri lice.
zaklopi Isusove poluotvorene oči i zadrži svoju ruku malo na njima, pa zatvori Gospodinova usta. Potom zagrli presveto tijelo svoga sina i plačući nasloni svoje lice na njegovo. Bože moj i sve moje, unatoč mojoj nezahvalnosti i mojoj nemarnosti u služenju iz ljubavi, ti me još pozivaš k svojoj ljubavi. Evo me, neću se više opirati. Želim sve ostaviti da budem sav tvoj. Ne želim više živjeti za samoga sebe. I previše si me obvezao da te ljubim. Duša se moja zaljubila u tebe, Isuse moj, i za tobom uzdiše. A zar mogu ljubiti nešto drugo, nakon što sam te vidio kako od boli umireš na križu da mene spasiš? Mogu li te gledati mrtvoga, satrvenog od boli, a da te ne ljubim svim srcem? Da, ljubim te, moj otkupitelju. Ljubim te svom dušom svojom i jedino što želim je tebe ljubiti u ovome životu i cijelu vječnost. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Kada dođu smrtni časi, Kriste Bože, nek me spasi, majke tvoje zagovor. Uskrsli, Gospodine, milosrdni Isuse Kriste, Bože ljubavi. Zahvaljujem ti na milosti da sam mogao s tobom dijeliti ove bolne i gorke trenutke tvoga svetoga života. Hvala ti što si me svojom milošću pokrenuo da ti kroz ovo razmatranje budem tako blizu u vrijeme tvoje užasne usamljenosti i agonije. Milosrdni Isuse, ljubavi moja, ova tvoja neizmjerna ljubav moje je najveće i jedino blago, moj život i sva moja sigurnost u zdravlju i bolesti, u životu i smrti. Isuse, zahvaljujem ti na našoj majci Mariji, čiju si bol i suze koje su ti srce i dušu razdirale, prikazao za naše spasenje i iz ljubavi prema nama prihvatio. Stoga te, Spasitelju, molim, udijeli mi ljubav prema tebi, da te ljubim svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom snagom svojom, i ljubav prema bližnjima, da ih ljubim kao sebe samoga. Udijeli mi, prečisti Isuse, čistu ljubav i čistu nakanu, čistu dušu i čisto tijelo. Daruj mi, Gospodine, svjetlo, da i ja prepoznam što Otac Nebeski traži od mene i snagu ljubavi, da njegovu volju, poput tebe i Marije, u svemu izvršim. Osobito te, Kriste, molim da me očistiš i očuvaš od svakoga oblika i vrste zavisti i oholosti, toga najvećeg zla zbog kojeg si sve ovo pretrpio, te da mi prije svega udjeliš pravu poniznost i razuma i srca, poniznost bez koje ti se ni jedan čovjek i ni jedno djelo ne može svidjeti. Amen. Hvaljen budi Isus Krist, raspeti naš otkupitelj. I njegova pod križem žalosna majka Marija. Isuse moj, sebe nisi čuo.
Ljubav nije ljubav.